Da li su Evropljani mogli i pomisliti da će ove zime gledati preporuke o tome kako prati ruke, a štedjeti vodu? Ili molbe svojih političara da grijanje koriste samo kada je neophodno? Neizvjesna zima prilazi i vratima domova građana većine zapadnoevropskih zemalja uz ekonomsku krizu koja prijeti da u recesiju baci cijeli kontinent. Dobro večer. Iz drugog ugla večeras o energetsko-ekonomskim posljedicama sukoba u Ukrajini i refleksijama na region. Večeras iz drugog ugla o ekonomsko-energetskoj situaciji u Europi, ali i regionu. Razgovaram sa gospođom Jelicom Putniković, osnivačem i urednikom portala Energetika Balkana. Dobro večer, hvala što ste došli iz Beograda u naš studio. Dobro večer, hvala na pozivu. Ovdje je i direktor Gas Resa, Ljubo Glamočić. Gospodine Glamočiću, dobro večer vama. Dobro večer vama i našim gledalcima. Hvala na pozivu. Hvala i vama na dolasku. S nama u našem beogradskom studiju je stručnjak za energetiku, gospodin Miloš Zdravković. Gospodine Zdravkoviću, hvala i vama što ste večeras sa nama. Dobro večer. Prije početka debate u emisiji Drugi ugao pogledat ćemo prvi blok marketinga. Dobrodošli nazad, poštovani gledaoci. Gledate dijalošku emisiju Drugi ugao radio televizije Republike Srpske. Gospođo Putniković, prvo i najvažnije pitanje, kakva zima nas očekuje i nas u regionu, ali i zapadnu Evropu? Pa ja se nadam da će biti blaga. Onda će trebati manje energenata, pre svega manje prirodnog gasa, ali naravno i električne energije, i da ćemo tako prebroditi svi zimu, jer evo sad smo počeli svi da kupujemo i mazut, i krenula je priča i o tome da se prodaju grejalice. Vest je bila minulih dana da u Evropi kupuju neke turske grejalice. Otprilike mi se u Srbiji vraćamo Smederevcu. Mislim da je narod malo uprašen od sve te priče. Mi imamo zapravo od prošle jeseni, ne znači sad od pre koji dan, nego od prošle jeseni imamo priču o tome da nema dovoljno energenata, neće biti ruskog gasa, kako će Evropa bez njega, i da je jednostavno tu došlo do panike, a onda imamo i geopolitičku priču oko toga i sve ove sankcije koje su zapadnoevropske zemlje uvodile protiv ruskih energenata, da tako kažem. I mislim da je to doprinelo i velikom problemu i u privredi i uopšte u politici Evrope, jer oni sad kao da ne mogu, evropski političari, kao da ne mogu protiv tih svojih obećanja da će prestati u dogledno vreme da kupuju ruski gas, rusku naftu. Setimo se priče o ruskom uglju. Prošli put kada sam gostovala kod vas, mislim da smo pričali o tome da je najpre uvedena ograničenje, zabrana uvoza uglja, pa su onda to prolongirali do avgusta. I ne bi me čudilo, kao što se sad priča da se tankeri sa ruskom naftom pretaču u neke druge, i onda da se ta nafta prodaje kao da nije više ruska, da se tako i ugalj prodaje, jer znamo da u Evropi su upalili termoelektrane na ugalj zato što ne mogu bez energije, a nemaju dovoljno, a previše su požurili, da kažem tako, da odustanu od kupovine ruskog gasa. Gospodine Glamočiću, ako nas ova meteorološka prognoza ne posluži, kao što se nada gospođa Putniković, kakva nas zima očekuje s obzirom da naši građani, pa i građani u regionu, koriste jedan širok dijapazon energenata, tako da kažem, gas, da li na sreću ili na žalost, ovdje nije primarni energent kada govorimo o grijanju? Pa evo, kako rekao ste, nažalost, gas nije kod nas čest energent, a ja opet smatram da je prirodni gas energent 21. vijeka, kao što je ugalj bio energent 19. nafta 20. Prirodni gas zasigurno će obilježiti 21. vijek, kako god
pojedinci to tumačili ili ne, je li samih procjena koje su sad nedavno objavljene, ruska nalazišta garantuju 100 narednih godina kvalitetno i dovoljni količine gasa da će biti isporučene tržištima. Istini za volju, kada se pogleda, ajde da kažem da se fokusiramo na naš uži prostor, Republiku Srpsku pa i Bosnu i Hercegovinu, znači nekoliko samo gradova koristi prirodni gas kao energent za grijanje, u Republici Srpskoj to su Zvornik i istočno Sarajevo, a u Federaciji to je Sarajevo, prvenstveno i Zenica. Znači, i da li još neko od ovih manjih naselja, ali to su neznatne količine. Znači, u prilikom daljinskog grijanja, da ga tako nazovem, uglavnom negdje oko 17 ili 18 naseljenih mjesta, opština i grada u Republici Srpskoj imaju regulisano daljinsko grijanje. Energenti su različiti od mjesta do mjesta, da kažem. Banja Luka, kako znamo, grije se na drvnu sječku, na biomasu, Bijeljina koristi ugalj, ona je već polako priprema se, izvršena je, da kažem, gasifikacija, da li će uspjeti do početka grejne sezone da koristi gas. Zvornik koristi prirodni gas, pojedina mjesta koriste kombinaciju uglja i sječke, neki koriste mazut. Znači, zavisno, nemamo nekakvu, da kažem, ustaljenu i sistematski riješenu, svaka opština i svaki grad su rješavaju na svoj način samo grijanje. Ono što zasigurno, što kažete, ako meteorolozi ne budu naklonjeni nama, odnosno ako nam vremenska situacija ne bude naklonjena, sigurno je da daljinsko grijanja i domaćinstva koja se griju ogrjevno drvo i pelet su praktično dominantni energenti koje se koriste za grijanje. I u posljednje vrijeme svjedoci smo da je došlo tu do određenih poremećaja na tržištu, prvenstveno u smislu cijene, iako svih, da kažem, i energenata i drva i ogrjevnog drveta i peleta i ostalog ima dovoljnim količinama, ali cijene su te koje na neki način stvaraju vještački praktično nekakvu nestašicu. S druge strane, s obzirom da energenti koji se koriste za grijanje su postigli visoku cijenu, nama prijeti jedna ozbiljna opasnost da dođe do promjene posebno domaćinstava i promjene energenta koji bi se koristio za grijanje, a to je električna energija. S obzirom na niske cijene električne energije koje vladaju u Republici Srpskoj, znamo da se domaćinstva plaćaju negdje oko 22,5 eura električnu energiju. Po današnjim cijenama vi praktično ne možete nabaviti ni jedan energent koji je jeftiniji i koji bi zadovoljio potrebe za grijanje. Tako da zaista u ovom trenutku po meni treba vrlo ozbiljno i vrlo studiozno pratiti tu situaciju i naći nekakav balans između svih energenata da budu zastupljeni, jer činjenica je da je pre 15 ili 20 dana održan jedan sastanak u Privrednoj komori gdje je utvrđena najviša cijena peleta i da je ona limitirana sa 480 maraka po toni. 21. je planirano ponovno održavanje sad septembra i dotad i važi ta odluka. Pitanje je da li će doći do ukidanja te odluke i biti dozvoljen izvoz ogrjevnog drveta i peleta ili će se ta odluka produžiti. Ona zasigurno može, njeno produženje može uslijediti ukoliko se ne obezbjede dovoljne količine da se domaće tržište snadbije tim energentima, tada sigurno je da će vlada i savjet ministara na predlog entitetskih vlada sigurno produžiti tu odluku. Zbog toga svi proizvođači i peleta i ogrjevnog drveta po mom skromnom mišljenju trebali bi, da kažem, na neki način da puste dovoljne količine tih proizvoda na tržište, da se snadbije domaće tržište, a to je na neki način i preduslov. Ali to je energent za kojim vapi zapadna Evropa, pa i cijene su tolike da je naravno i njima primamljiv. Cijene na evropskom tržištu se kreću negdje oko između 600 i 700 eura po toni peleta. U odnosu na naše cijene to je 2-2,5 puta više. Pitaćemo i gospodina Zdravkovića kako napraviti ovaj balans o kojem govori gospodin Glamočić kada se govori o upotrebi energenata na tržištu i u kakvoj situaciji region, tu prevashodno mislim na Republiku Srpsku i Srbiju, dočekuje zimu.
Dobro večer, pa znate šta, Republika Srpska je u nešto boljoj poziciji od Srbije, pre svega zato što je, ima manji broj stanovnika i zato što njena elektroprivreda nije pala na kolena. Mi u Srbiji, mi smo iz bivše države nasledili najbolji i najjači elektroenergetski sistem, elektroprivreda Srbije je do prošle godine bila neuporedivo bolja od bilo kog elektrodistributivnog i proizvodnog preduzeća u ovom delu Evrope. Da podsjetim vaše gledalce, instalisana snaga TENT-a od 3,3 gigavata, to predstavlja biser naše elektroprivrede, biser bivše cele nekadašnje SFRJ i može da se poredi sa svim nuklearnim elektranama u okruženju čak, znači i neuporedivo većeg kapaciteta. Čisto da bi dao podatak zbog vaših gledalaca, nuklearna elektrana u Kozlodu je instalisana kapaciteta 1,95 gigavata, nuklearna elektrana u Pakšu u Mađarskoj 1,85 gigavata, Črnea voda u Rumuniji oko 1,2 gigavata, Krško u Sloveniji oko 800 megavata, znači mi smo imali najbolji proizvodni i uopšte prenosni distributivni sistem. Elektroprivreda Republike Srpske ima mogućnost da izvozi i uvozi električnu energiju iz 24 pravaca, međutim posle onoga što se desilo prošle godine, Republika Srbije je u velikom problemu, mi na dnevnom nivou nikad ne prelazimo proizvodnju iz uglja, to je naš bazični osnovni izvor energije, 3 gigavata, a ukupno instalisana snaga u Srbiji oko 4,3 gigavata. Nivo naših akumulacija je na istorijskom minimumu, to prati dešavanje u celoj Evropi, znači ni vodostaj reka u Evropi pa i u Srbiji je naravno rekordno nizak za poslednjih 500 godina. I to će svakako ostaviti dalekosežne posledice na privredu i dešavanja u Republici Srbiji. Ono što je dobro, Srbija je na magistralnom gasovodu Turskog toka. Srbija ima pune skladište gasa u Banatskom dvoru kapaciteta 450 miliona kubika. Srbija je sklopila ugovore sa Mađarskom o zakupu pola milijarde kubika gasnih skladišta. I to je ono što daje neku sigurnost za velike metropole koje se greju na gas i za neku industriju. E sad, drugo je pitanje da li ćemo mi u periodu koji dolazi imati od koga da uvezemo ono električne energije što fali nama. To je ono najveće pitanje u Srbiji koje se postavlja. Ovde se više ne postavlja pitanje cene, nego pitanje toga da li ćemo imati. Ali to nije pitanje samo za Republiku Srbiju, to je pitanje za celu Evropu. Jednostavno preteran, prebrz prelazak na zelenu agendu. Sagovornik je rekao da je gas energent 21. veka, ja se s tim slažem. Ja sam elektroinženjer, ekspert za energetsku efikasnost, znači ja bi trebao da naginjem nekim drugim vidovima energije, pre svega solarnu energiju, obnovljivim izvorima energije, elektroenergetskoj efikasnosti, ali činjenice su takve, zakone prirode ne možete da demantujete, gas je ono što fali našem kontinentu i razvoj kontinentu budući će odrediti mogućnost prisustva odnosu kupovine pre svega ruskog gasa. Bojim se da su političari napravili greške, kada kažem političari mislim na evropske političare, a onda sve ovo što je usledilo posle toga, znači kriza u Ukrajini, rat, sankcije i sa jedne i sa druge strane, klima nam ne ide na ruku, Jelica je rekla da se nada blagoj zimi, ali znači, gledati u nebo i moliti Boga za blagu zimu je veoma slab argument za građane i za privredu. Znate, ako znamo da je od 56 plus jednog reaktora u Francuskoj gde su 32 u problemu, odnosno da će biti u remontu, a od tih 32 koji će biti u remontu sada 12 zbog korozije, vidimo u kakvom je stanju evropska elektroenergetika, o tome ako dodamo da su Nemci ugasili 5 reaktora, gdje im ostalo 3, znači
neće biti dobro u Evropi. Govorit ćemo i o tom malo širem tržištu energenata s posebnim osvrtom na zapadnu Evropu, ali gospođo Putniković, sasvim je prirodno da će građani koristiti ono što im je trenutno najpovoljnije i da će brinuti isključivo o svom budžetu prevashodno. To će dovesti do jednog ogromnog opterećenja za elektroenergetski sektor, odnosno za proizvodnju struje. Kako bi trebalo sistemski djelovati da ne bude ugroženo to snabdijevanje električnom energijom i mreža koja će sasvim sigurno tokom zime biti dodatno opterećena? Pa Srbija ima, ako pričamo sad o Srbiji, Srbija ima sreću što je visokonaponska mreža, znači elektromreža Srbije je izgradila dodatne kapacitete. Kada je krenula priča o gradnji transbalkanskog dalekovoda od Rumunije preko Srbije, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore do Italije, tad su mnogi u Srbiji pričali da zapravo nama to tada nije bilo potrebno, međutim, ipak je izgrađeno. I sad je došlo do zanimljive situacije. Rumunija nije napravila dalekovod do Srbije, ali Srbija je izgradila dobar deo tog koridora. Znamo da je postavljen i podmorski kabel od Crne Gore do Italije koji funkcioniše što se tiče razmene energije na tom visokom naponu preko Balkana. To postoji, kao i Republika Srpska i Srbija ima niz konekcija na visokom naponu sa okolnim zemljama, tako da tu mogućnost tranzita struje postoji. Problem je naravno gde će biti viška. Koliko znam, Elektroprivreda Srbije je na primjer kupila još početkom leta neke količine za zimsku potrošnju. Naravno, teško da su uspeli da kupe sve i uvek postoji ona opasnost da neko ko je prodao ili ugovorio prodaju, da jednostavno ako kod njih kući, da kažem tako, dođe do problema da ne isporuče te ugovorene količine. I sad postoje tu ljudi na berzama električne energije, kažu da postoji sistem da plaćaju se penali ako se ne isporuči ono što je dogovoreno, ali naravno kada dođe do nestašice, onda se krše mnoga pravila i to je problem. Ono na šta Srbija ide i trebalo bi ovih dana da vlada Srbije donese odluku, to je da se motivišu pre svega građani da troše manje električne energije i tu se najavljuju popusti ako smanje potrošnju do 20% koliko će imati popust. Slična inicijativa je i u Republici. Da, i kod vas je isto se to krenulo. Znamo, na primjer, da se u nekim zemljama poput Francuske, tamo se plaćaju kazne ili se najavljuju velike, čak drakonske kazne, ne znam, ako vam radi klima, otvorena su vrata, najavljuju se gašenja rasvete, Eiffelov toranj neće biti osvetljen osto. I mislim da tu može, znači, osim građana koji će naravno štedeti ako im bude radilo daljinsko grejanje, što ste vi pomenuli, ako budu imali ogrevno drvo, pelet, ugalj više za široku potrošnju, niko ne pominje, to se sve usmerava na termoelektrane i mislim da i kod vas slična situacija, vi izvozite ugalj iz Republike Srpske u Srbiju, ali u suštini ako budu ovi ostali sistemi dobro funkcionisali, onda će građani neće zaboraviti da treba da štede i neće, jer ako vam je hladan stan, vi ćete sigurno uključiti neku grejalicu. Sad je pitanje da li je to neka indukciona klima koja manje troši električne energije ili je to neki gutač kilovata. Ali u principu je dobro što je počelo da se razmišlja o tome. Priča se, u medijima se stalno apeluje da se smanji potrošnja električne energije. Pominju se naravno i mogućnosti iz Azerbejdžana preko Turske da se uvezu određene količine električne energije, ali šta je sad tu problem? Bugarska, nama susedna zemlja, takođe pokušava da ugovori sa Azerbejdžanom, idu na neku razmenu da Azerbejdžan proda, isporuči struju u Turskoj, da Turska isporuči Bugarskoj. Znači, pitanje je sad tih kapaciteta za tranzit iz tog azijskog dela. Da li će biti dovoljno kapaciteta ka Evropi? Jer oni mogu sigurno, iz perioda bivšeg Sovjetskog saveza, sve te zemlje imaju
kapacitete za proizvodnju električne energije, s druge strane oni imaju gas, mogu i da proizvedu u gasnim elektranama, ali pitanje je da li će moći ta struja i sa tog pravca da stigne u Evropu, jer Evropa sama nema dovoljno električne energije, tako da je to sad pitanje. Jedan poseban problem u Srbiji je, na primjer, što je distributivna mreža dosta ranjiva, da tako kažem, nije se u nju baš puno ulagalo, iako sutra kad za zimi svi uključe neke velike potrošače struje, onda može doći do problema i to je nešto što i zbog čega se takođe apeluje da se štedi struje. Gospodine Glamočiću, šta će biti sa projektom gasifikacije Republike Srpske, s obzirom da, složit ćete se, to sve češće postaje više političko nego stručno-energetsko pitanje, posebno nakon ovog sukoba u Ukrajini. Da li smo u proteklih nekoliko mjeseci korak bliže ili dalje realizaciji tog projekta? Proces i namjera gasifikacije Republike Srpske datira još nekih 20 i koju godinu unazad. Nažalost, evo, dočekali smo i ovu godinu bez završenog tog projekta i nekoliko ključnih trenutaka se, da kažem, u prethodnom periodu desilo koje su spriječili, da kažem, gasifikaciju. I u posljednje vrijeme zaista intenzivirane su te aktivnosti u smislu realizacije, posebno završetkom Balkanskog toka ili neki ga zovu i Turski tok, evo kako god je kome bliža naziv tog samog projekta. I mi cijenimo da su sad upravo stvorene pretpostavke u smislu tehničke mogućnosti da se izvrši gasifikacija Republike Srpske, odnosno da se izradi krak od tog postojećeg novoizgrađenog gasovoda do konekcije na Drini. To je nekih stotinjak i nešto kilometara kroz Republiku Srbiju i od Drine praktično preko Bijeljine, distrikta Brčko, Doboja, prema Banja Luci, Prijedoru i Novom Gradu, neki 305 kilometara. Ja mogu iznijeti činjenicu da smo zaista u posljednje vrijeme dosta toga napravili, usaglasili određene aktivnosti, provodimo i u posljednje vrijeme intenzivirali smo te kontakte i sa našim strateškim partnerima u smislu izrade i potrebnih dokumenata i dokumentacije. Poznata je činjenica da je urađen i plan parcelacije dobrim dijelom, znači skoro pa na polovini tog samog gasovoda u trasu autoputa. Sama činjenica da je sporni, da kažem, dio gasovoda i autoputa se nalazio na teritoriji distrikta Brčko, da je pre 2-3 dana usaglašena i trasa autoputa. U prethodnim razgovorima koje smo imali u distriktu Brčko, ministarstvo i Gas Res kao nosioci ovog projekta smo dobili uvjeravanja da kada je u pitanju izgradnja gasovoda, već se je poznata trasa tog gasovoda da će on ići pratiti obilaznicu oko Brčko koja je nedavno izgrađena. Tako da mi očekujemo da u narednom periodu se intenziviraju te aktivnosti, jer po nama, kada pogledamo i geografsku poziciju Republike Srpske i tako dalje, ne vidimo nekakvog ozbiljnijeg i drugačije mogućnosti za gasifikaciju Republike Srpske izuzev izgradnje interkonektora i povezivanjem na novoizgrađeni gasovod, jer kako reče i kolega u beogradskom studiju, znači taj gasovod praktično ima dovoljno kapaciteta, jer su kroz turski gasovod se sastoji od dva cjevovoda kapaciteta od 15,7 milijardi na godišnjem nivou i jedan krak se koristi za potrebe Turske, a ovaj dio preko Bugarske, znači Srbije, ide ka Mađarskoj, odnosno centralnoj Europi. Tako da taj gasovod po nama ima dovoljno kapaciteta, ima dovoljno mogućnosti i, što je najbitnije, postoji velika zainteresovanost i raspoloženje naših strateških partnera da se taj krak, odnosno taj projekat, uradi. Naravno, za potrošnju, za izgradnju gasovoda potrebno je obezbijeti i kvalitetne potrošače kako bi gasovod u određenom vremenskom periodu bio i ekonomski isplativ. I mi sada intenzivno i ozbiljno radimo na iznalaženju mogućnosti, a i samih izjava člana predsjedništva gospodina Dodika. Čuli smo da i planove o izgradnji termoenergetskih objekata, jer
imamo u vidu činjenicu da dvije termoelektrane u Republici Srpskoj, koje čine više od 50% kapaciteta za proizvodnju električne energije, su stare već više od 40 godina. Znači, trebamo razmišljati i o alternativnim mogućnostima kako rješavanje i proizvodnje električne energije, ali naravno i izgradnje samih tih energetskih objekata koja će biti kogenerativna postrojenja, koja će služiti za grijanje većih naselja i, da kažem, proizvodnje električne energije, jer samo tada postoji ekonomska isplativost korištenja gasa kao energenta i za proizvodnju toplotne energije i za proizvodnju električne energije. Gospodine Zdravkoviću, volio bih da i vi prokomentarišete ovaj projekat gasifikacije Republike Srpske, posebno iz ugla ovih geopolitičkih previranja. Koliko će to, nažalost, postati političko pitanje i koliko će se u sve, po vama, miješati i ovaj dio međunarodnog faktora koji zapravo ne želi da se na takav način ruski gas koristi u regionu? Pa znate šta, gas je od uvek predstavljao prevashodno prvorazredni biznis, ali u posljednje vreme predstavlja i moćno geopolitičko oružje u rukama Ruske federacije, tako da zapadne vlade pokušavaju da suzbiju taj ruski uticaj, ali jednostavno, naročito ovde državama koje imaju mala tržišta i koje nemaju infrastrukturu izgrađenu za LNG i države koje jednostavno nemaju izlaz na more, poput Srbije, poput Češke, Slovačke, Mađarske, one su jednostavno prinuđene da koriste dugoročno gledano ruski gas. Što se tiče Bosne i Hercegovine, pre svega Republike Srpske, naravno interes, pre svega entiteta Republika Srpska je da se poveže na magistralni gasovod Turski tok, ali bi to bio ekonomski interes i Federacije Bosne i Hercegovine, jer, mislim, šta god pisala štampa i šta god se pisalo o tečnom naftnom gasu, LNG mora da bude minimum 2,1 puta skuplji nego gas iz cevovoda. Jednostavno, proces proizvodnje, tehnologija, transporta su takvi da vi imate mnogo gubitaka, mnogo energije trošite. Prvo da taj gas koji se vadi negde, recimo, polju neke pustinje u Teksasu, onda se cevovodima dovodi do Atlantskih luka, onda se on komprimuje, odnosno onda se on pretvara u tečnost na minus 163 stepena, stavlja se tankere, flota tankera prelazi Atlantik, dolazi do evropskih obala, onda se vrši reverzibilni proces transformacije gasa i onda opet u cevovode. Znači, evo, da ilustrujemo, nekadašnji kandidat opozicije, odnosno kandidat za premijera Velike Britanije, gospodin James Corbyn, koji je vođa laburista, bio u dva mandata i jednostavno pitao gospodina McCaina, kada je rekao da ako on dođe na vlast, ako laburisti pobede, da će jednostavno se oni okrenuti gasu iz cevovoda, da je LNG uvek skupi, na što mu je gospodin McCain rekao da sloboda ima cenu. Iz tog razloga mislim da je prvorazredni ekonomski interes cele Bosne i Hercegovine, ne samo Republike Srpske, da se priključe na gasovod Turski tok, kao što je to interes i Republike Hrvatske. Ne treba ovaj uopšte region odvajati, bez obzira što Republika Hrvatska ima LNG terminal na Krku. Znači, cena tog gasa ne može da se poredi sa cenom gasa iz gasovoda, jednostavno. To su nemerljive kategorije. A ako znamo da samo u Evropi gas utiče, samo kada govorimo o električnoj energiji, odnosno proizvodnje električne energije sa 20%, odnosno da se 20% električne energije proizvodi iz gasa, mi znamo da onda kakav to domino efekat ređe. Znači, zbog cene gasa, više cene gasa su više i cene električne energije, jer da podsetim vaše gledalce, za 1 megavat električne energije je potrebno 2 megavata energije u gasu i to je uzročno-posledična veza. Znači, ako govorimo o potrebi, ekonomskoj potrebi stanovništva ovog regiona, znači, povezivanje na cevovod, odnosno na ruski gasovod, odnosno na gasovod Turski tok, pre svega nema alternativu. Ali, kao što ste sami napomenuli,
ovdje će igrati politika veliki uticaj, tako da očekujem da će se Republika Srpska sigurno priključiti na ruski gas, u budućnosti sigurno Slovenija, znači to je sigurno da će se Slovenija priključiti. Što se tiče Hrvatske, šanse su pola-pola. Što se tiče federacije, znamo da oni nažalost gledaju na stvari dosta oportuno i da jednostavno ne razmišljaju, kako da kažem, ekonomskom logikom, nisu vođeni interesima ekonomije. Hvala vam za sada, napravit ćemo kratku pauzu pa se ponovo vraćamo u studio. Gledate Drugi ugao, dijalošku emisiju Radio Televizije Republike Srpske. Govorimo o ekonomsko-energetskoj krizi prouzrokovanoj sukobom u Ukrajini. Gospodine Glamočiću, šta bi gasifikacija Republike Srpske značila ne samo za Srpsku, koje bi benefiti bili i za region ukoliko izostavimo ove neke političke interese koji ne idu i nisu u sklopu tih nekih energetskih interesa koje bi svi trebalo da imamo? Planirani gasovod, o kome smo malo pregovorili, je koncepcijski rješen da se na relaciji od Drine pa završno sa Novim Gradom praktično u određenim čvorištima odvajaju određeni krakovi prema federaciji, a to je u čvorištu Doboja, da preko Doboja jedan krak se odvoja prema federaciji i, da kažem, u toj koncepciji određena količina gasa bi mogla služiti za potrebe federacije prema nekim našim procjenama. Negdje oko 25% prirodnog gasa koji bi dolazio tim gasovodom mogao bi se isporučiti prema federaciji. S druge strane, u tom istom čvorištu odvaja se krak prema Brodu, gdje u rafineriji nafte su planirani određeni energetske aktivnosti gdje bi bila značajna potrošnja prirodnog gasa i u dogovoru već od ranije sa hrvatskim operatorom transportnog sistema Plinacrom izražena je mogućnost o saradnji i izgradnji i te interkonekcije tako da bi prirodni gas u slučaju određenih manjkavosti, odnosno određenih okolnosti, ne bi mogao biti isporučen novo izgrađenim gasovodom, mogla bi se izvršiti razmjena, znači snabdijevanje Hrvatske prema sa prirodnim gasom koji bi dolazio tim gasovodom. Zasigurno da Hrvatska izgradnjom postojećeg LNG terminala i proširenjem kapaciteta tog terminala također planira da se uradi i južna interkonekcija Bosne i Hercegovine, odnosno federacije, gdje oni preferiraju taj gasovod, gdje bi gas praktično dolazio jadransko-jonskim gasovodom koji treba izgraditi preko Albanije, Crne Gore, Hercegovine i tako dalje, da se spoji sa hrvatskim sistemom i ta interkonekcija bi se nalazila u području posušja. Tu bi gasovod praktično ulazio iz Hrvatske u federaciju i negdje u dužini od nekih 160-170 km spajao bi se sa postojećim gasovodom koji je došao do Travnika. Znači, po nama postojeći gasovod koji je planirala Republika Srpska da se izgradi mogao bi poslužiti za zadovoljenje potreba i određenog dijela i federacije, a u dogovoru koliko se postigne moglo bi se vršiti i snabdijevanje Hrvatske s obzirom da znamo i da se dio gasa koji dolazi u Hrvatsku dolazi određenim gasovodima, o tome će sigurno kolegica više govoriti. Da, upravo kada govorimo o Hrvatskoj koja je trenutno rezervisana kada govorimo o korištenju ruskog gasa, gospođo Putniković, činjenica je da Hrvatska i sada indirektno koristi ruski gas, iako ga po dijelu njihove zvanične politike ne žele. Pa oni ne pričaju o tome, ali informacija je koja se čula i sa ruske strane, a iz Mađarske, jednostavno kroz Turski tok pa preko Balkana, znači Bugarsku, Srbiju, Mađarsku, do Hrvatske stiže oko 1 milijardu kubnih metara gasa godišnje. I ono što je zanimljivo za njihov LNG terminal, oni su kapacitete prodali zapravo drugima. Hrvatska do duše ima sreću, ima prilično
gasa domaćeg, pa ne mora sve da uvozi, a njihov antagonizam prema ruskom gasu poznat je još iz perioda kad je planiran gasovod Južni tok od preko Crnog mora, od Bugarske preko Srbije. Tada je bio u planu jedan krak gasovoda da ide prema Hrvatskoj i oni su kategorički odbili da grade taj gasovod. Pominje se sad ta jako je popularna reč diversifikacija pravaca snabdevanja i izvora snabdevanja i pominje se čak i političari naši u Srbiji kažu gradit ćemo gasnu vezu sa Hrvatskom, ali iz Hrvatske ne stižu takve najave. Vidjet ćemo šta će biti, ali ono što je sigurno je da Hrvatska koja hoće da proširi to svoje LNG postrojenje, pitanje je finansiranja, jer sad mnogi pokušavaju, mnogi u Evropi pričaju da će graditi, to jest da će uzeti te, ne gradi se postrojenje za regasifikaciju na kopnu, već se uzimaju tankeri koji su za LNG, oni se prepravljaju, tako treba da bude napravljen i gasovod u Aleksandropolisu u Grčkoj. Znači, radi se na tome da se jednostavno obezbedi prijem gasa koji će stizati. I sad, pošto je evidentno ovo što je Miloš malo pre objasnio, da je taj gas koji stiže tankerima od nekud prema evropskim lukama ipak mnogo skuplji, pitanje je kad prođe ova kriza, ja se nadam da ova kriza neće baš potrajati u narednih nekoliko godina, šta će od svih tih LNG terminala biti izgrađeno. Jer Hrvatska je počela još u vreme bivše Jugoslavije 80. neke godine da priča o jednom LNG kapacitetu koji je tad bio planiran jedno 5-6 puta veće kapacitete nego što je ovaj sada izgrađen. I kažem, baš zbog toga je pitanje šta će biti izgrađeno, tim pre što su pre nego što je krenula ova kriza, u Briselu zapravo je dva izglasali to da su prirodni gas i nuklearna energetika prelazno rešenje u energetskoj tranziciji. Jer sad zbog skupog gasa, skupe nafte, skupe električne energije, zaboravilo se na priču o energetskoj tranziciji. Tu se ipak mora napraviti jedna, mislim da sve zemlje moraju napraviti jednu strategiju razvoja kako da sebe obezbede energetsku nezavisnost. Jer makoliko sad evropske zemlje pričale, pa čak i Hrvatska, i ona se dogovarala sa nekim susednim zemljama da će deliti gas i da će uopšte pomagati jedni drugima, ja ako bude hladna zima, da se vratimo na ono da li će biti blaga ili hladna zima, ja ne verujem da će neko isporučivati gas koji može da zadovolji svoje potrebe i domaćinstava i privrede, da će isporučivati nekoj susednoj zemlji. To se videlo na primjeru vakcina kada je počinjala pandemija. Mislim da sva ta politička priča da će svi biti solidarni, da će to da padne u vodu. Gospodine Zdravkoviću, gdje se izgubilo to zdravorazumsko vođenje politike i ekonomske politike, prije svega u Evropi, kada imamo i ovu posljednju informaciju da je rast potrošačkih cijena u eurozoni u avgustu dostigao 9,1%. To je zapravo najveća stopa inflacije od kada se ona mjeri u Evropi. Zašto se i pored svega čuju te nove mjere, nove sankcije prema Ruskoj federaciji, taj šesti paket sankcija, i hoće li doći do, da li ste optimista ili pesimista, može li doći do tog nekog vraćanja zdravorazumskoj politici ili će Evropa ići do kraja kada govorimo o zimi, ali i proljeću nakon zime? Pa zato što veoma je teško reći dokle su spremni da idu evropski političari. Ono što ohrabljuje jeste da predstavnici visokog kapitala u Evropi, predstavnici industrijskih privrednih komora, znači, žele promenu i ukazuju na negativne posljedice ruskih sankcija. Jednostavno, ja sam inženjer i neću sebi da dozvolim da komentarišem politička dešavanja, ali mogu mirne duše da komentarišem, znači, nešto što je vezano za zakone fizike i zakone prirode.
jednostavno evropski političari, a tu treba reći da Evropsku komisiju vode ljudi koji o energetici pojma nemaju, i to namerno kažem pojma nemaju. Znači, ako poredimo sadašnjeg kancelara Šolca i Angelu Merkel, šta god mi imali kakvo mišljenje o Angeli Merkel, ona je bila univerzitetski profesor nuklearne fizike. I ona je veoma dobro shvatala zakone prirode i procese koji proističu iz toga. Naime, nekadašnja vlada koju su činili Zeleni i SPD, čiji je kancelar bio Gerhard Schröder, a ministar spoljnih poslova Joška Fischer je donela ambiciozni plan još pred više od 20 godina da gase nuklearne elektrane i da polako gase termoelektrane. Znajući kakva je opozicija i znajući šta se sprema u Nemačkoj, Angela Merkel je prvo produžila taj rok, odnosno pomerila vreme gašenja nuklearnih elektrana. Napominjem, ona je bila profesor, ona jeste univerzitetski profesor nuklearne fizike. S druge strane, oni su izgradili kapacitete termoelektrana, pre svega Datteln 4, koja je tri puta većeg instalisanog kapaciteta nego sve zajedno zatvorene nemačke termoelektrane. E sad, nešto na što nije mogla da računa jeste da i taj ugalj, odnosno, pošto je ta elektrana Datteln 4 konstruisana, odnosno dizajnirana da koristi najkaloričniji ugalj, antracit, on se, nažalost, Nemaca uvozi iz Rusije, tako da ni to nije pomoglo. Ako uzmemo sve u obzir, znači da 20% električne energije se proizvodi iz gasa u Evropi, da su Nemci zatvorili neke nuklearne reaktore, da je veoma veliki broj zemalja u Evropskoj uniji zatvorio termoelektrane, a da taj proces obnavljanja proizvodnje nije tako jednostavan. Ako imamo u vidu da je francuska energetika, elektroenergetika, pardon, izvinjavam se, koja je najjača u Evropi u određenim problemima, jednostavno došlo je vreme jednostavno za remonte njihovih nuklearnih postrojenja. Rekli smo od 56 plus 1 su 57 reaktora, 32 će ući u postepen remont ove godine. Klima Evropljanima ne ide na ruku, ni vodostaja reka su na istorijskom minimumu, što ne samo da usložava proizvodnju električne energije hidropotencijala, već i transport uglja. Ugalj se baš ne transportuje tako lako u tim velikim količinama na drugi način, sem da je to brodovima, odnosno baržama. Jednostavno, Evropa je u problemu. Kada govorimo u ovom delu Evrope i nerazvijenom delu sveta, mada Srbija ima jaku petrohemijsku industriju, mi govorimo o upotrebi nafte u transportu. U Saveznoj Republici Nemačkoj jedan koncern koji se zove BASF troši 40% nemačke nafte. BASF je inače najveća hemijska i petrohemijska industrija na svetu. Da ne pominjem da su oni veliki, naravno, potrošači gasa, ali ono, da bi ilustrovao vašim gledocima šta ruski energenti, odnosno šta ta diversifikacija energetska znači za Evropu. Jedno prosečno evropsko domaćinstvo troši između 302 i 305 kilovata električne energije na mesečnom nivou, srpsko troši 460. Iako su oni bogati i izdašni, imaju veće energetske potrebe, naravno ima sad tu odgovora, nekako će reći, odgovor leži u elektroenergetskoj i energetskoj efikasnosti, ono čime se ja bavim, ali prvorazredno, odnosno prevashodno je to zbog toga što je stepen gasifikacije u Evropi, u najrazvijenim državama Evropske unije, na mnogo višem nivou nego što je to na ovom podneblju. Jednostavno, oni mnogo više zavise od gasa. A Evropa godišnje koristi oko 500 milijardi kubika gasa, 400 milijardi kubika dolazi iz uvoza. Od tih 400 milijardi, od 167 do 175 milijardi direktno ruskog gasa proizvedenog u Rusiji i još nekih od 75 do 100 milijardi koji dolazi iz Centralne Azije i koji nikako ne može drugačije da dođe do tla Evropske unije nego preko teritorije Ruske Federacije. Ako uzmemo u obzir da 40% svetskog uranijuma dolazi sa granice Kazahstana i Rusije, odnosno da se
svaka druga sijalica, recimo na zapadnoj obali Sjedinjenih, odnosno istočnoj obali Sjedinjenih država, svetli na ruski uranijum, ja sam mišljenja da će u najskorijoj budućnosti zapadni, pre svega evropski političari, morati da donesu neke bolne odluke za njih. Verovatno će to prouzrokovati da mnogi od njih izgube sledeće izbore, ali to ima svoju cenu, a cena je da evropska privreda preživi jednostavno. Vi ste napomenuli ovu inflaciju, ona je sada tolika, u zimskom periodu će biti još veća iz razloga zato što će Evropljani morati u najskorije vreme ili da smanje proizvodnju ili da promene politiku. Jednostavno, nije moguće da sa ovakvom politikom održe intenzitet industrijske proizvodnje, jer industrijska proizvodnja u Evropi direktno zavisi od energije i energenata koji 70% dolaze iz uvoza. To je jednostavno neminovno da će oni morati u kratkoročnom periodu da promene svoju energetsku politiku, samim tim i sve ostalo što ide. Gospođo Putniković, ajmo malo i o Rusiji. I oni se tamo prilagođavaju novoj realnosti, kako su i naveli zvanično terminološki u nekim od svojih najvažnijih strateških dokumenata. Iako su, dakle, energetski u izuzetno dobroj poziciji u odnosu na Evropsku uniju, ipak i tamo su lanci snabdijevanja prekinuti. Evo vidimo i da kaskaju sa tom visokom tehnologijom kada govorimo o održavanju i tih resursa i gasnih postrojenja. Kako ocjenjujete tamo ekonomsku, ali i energetsku situaciju? Pa Rusija se polako okreće istoku Aziji i može se vrlo lako desiti da sutra ili prekosutra, kada Evropa se pokaje zato što se odrekla ruskih energenata, da će im Rusi reći ili da nemaju dovoljno za evropske potrebe ili da jednostavno neće da im prodaju po nekim povoljnim cenama. Jer ja ću podsjetiti da je u vreme bivšeg Sovjetskog saveza jedino bio prestao izvoz nafte Nemačkoj, pa je tada Hitler pokušavao da vidi šta škriljci, kakve mogućnosti pružaju škriljci u proizvodnji nafte, jer je hteo da ima dovoljno naftnih derivata za vojsku. Znači, Sovjetski savez je bio partner koji je bio siguran da će isporučivati u vreme gas, u vreme hladnog rata i naftu. I sada se došlo u tu situaciju da, odgovarajući na evropske sankcije, Rusija zapravo je sada iskoristila tu mogućnost da kaže, pa mi ne možemo da vam pošaljemo te papire, pa da nam isporučite turbine, zato što su to sankcije. Znači, to je sad jedna geopolitička igra u kojoj verujem da i Rusija pokušava da uzvrati udarac evropskim političarima i evropskim zemljama, a pritom imaju jako dobar odgovor iz Azije. Naprimjer, kada je Evropa rekla nećemo kupovati rusku naftu, pa su onda doneli sankcije koje kažu ne smeju da pristižu u evropske luke tankeri sa ruskom naftom. Rusi su počeli da prodaju Indiji sirovu naftu, spustivši cenu. I sad ova priča, na primjer, najnovija G7, znači članica 7 najrazvijenijih i najbogatijih zemalja, zapravo deluje čak možda i, da ne bude previše sa slobodno da kažem, komično, ali oni kažu ograničit ćemo cenu ruske nafte, kažnjavat ćemo one koji kupuju rusku naftu, ne znam, zabranit će osiguranje tankera, razne neke te transakcione relacije koje se dešavaju, jer da biste vi nekome isporučili morate da platite osiguranje, ima tu puno nekih bankarskih stvari takođe. Pa Rusi su već snizili cenu svoje nafte. Indija je postala posle Kine najveći uvoznik ruske nafte. S druge strane, u Rusiji se ubrzano radi na projektima izgradnje gasovoda i ka Kini i ka ostalim azijskim zemljama, i pošto su to ekonomije u razvoju, oni će sigurno moći da
progutaju, da kažem tako, sav taj budući izvoz iz Rusije. Naravno, Rusija je pogođena time što su se mnoge naftne i gasne kompanije povukli iz projekata u Rusiji gde je bilo i verovatno će im to biti problem da nadomeste. Međutim, zanimljivo je da Japan, na primer, nije do kraja odustao od toga da učestvuje u ruskim energetskim projektima u Sibiru gde se otvaraju nova nalazišta nafte i gasa. Tako da ima i među tim bogatim zapadnim zemljama, s druge strane Amerika koja inicira sve to, priča Evropi, ne smete da zavisite od ruskog gasa, ona i dalje uvozi i ruski gas i ruske derivate. Tako da ima tu puno i zakulisnih priča i pitanje je sad šta mi dobijemo kao informaciju o tome da je Rusija jako pogođena sa svim ovim sankcijama, jer u suštini, pošto su poskupili energenti i sa manjim izvozom u Evropu, ruske energetske kompanije su mnogo više zaradile nego što su zarađivale prošle godine, na primjer. Koliko je, po vama, gospodine Glamočiću, izazov za jednu Rusiju da se u jednom relativno kratko vremenskom periodu infrastrukturno okrene prema Aziji i da tamo pronađe svoje novo tržište za energente kojih sada ima dovoljno ukoliko se Evropa istih odriče? Pa evidentno je činjenica, kako je i gospođa Putniković rekla, da su jedan broj zapadnoevropskih kompanija napustio rusko, da kažem, ruski prostor i ruske projekte. Međutim, ono što je interesantno, a imajući u vidu da je Rusija značajna svoje investicije u prethodnom periodu vršila na prostoru zapadne Evrope kroz izgradnju podzemnih skladišta, izgradnju gasovoda i tako dalje, očigledno je da bar iz zvaničnih i da kažem i određenih kontakata koje imamo sa našim partnerima, evidentno je da se mijenja strategija ruske privrede, odnosno ruskih investicija. Oni se apsolutno okreću u sopstvenom tržištu, odnosno izgradnji određenih energetskih postrojenja unutar same Rusije, s obzirom na veličinu i prostor ogroman same Rusije, jer 25% ukupno kopna pripada Rusiji, tako da pored toga otvaranje, da kažem, saradnje, intenziviranje saradnje sa Indijom, Kinom i Pakistanom, kada uzmemo taj broj stanovnika, tu živi skoro pa bezmalo, skoro 50% svjetske populacije, a imajući u vidu i porast i industrijski razvoj, da su to zemlje, da kažem, u razvoju, čiji u Kini, recimo, u prethodnim godinama rast društvenog proizvoda se kretao negdje između 7 pa i do 10 i 12%. Znači, može se očekivati značajna potreba i za svim energentima, i prirodnim gasom i naftom. Gasovod koji je nedavno završen, snaga Sibira, sada dobiva, da kažem, svoju alternativu i počinje se gradnja još jednog kraka gasovoda kako bi se preko Vladivostoka i tog dijela, praktično istočni dio Kine snabdio značajno potrebnim energentima. Tako da za prvih 6 mjeseci Gazprom je, prodajući značajno smanjene količine gasa, ostvario veći profit za 6 mjeseci u ovoj godini značajno nego što je ostvario u prošloj godini kada je bila normalna trgovina i isporuke gasa na značajno većoj količini, jer cijena gasa, evo danas recimo na berzi je, se kreće negdje oko 200 eura po megavat satu, odnosno preračunato na zapreminske jedinice negdje oko 2000 sa određenim odstupanjima i na TTF-u, znači holandskoj berzi, i na Baugartenu u Austriji, ali moramo to posmatrati i u sklopu energente, jer nelogično je da samo jedan energent raste. Cijenu gasa apsolutno prati i cijena električne energije. Danas, recimo, na berzama u našem okruženju, na beogradskom Sepeksu i hrvatskom Kropeksu, praktično cijena električne energije se kreće oko 450 eura po megavat satu. Na Nord Poolu, znači gdje je nekad zemljama Skandinavije, gdje je nekad cijena u danima vikenda kretala se od 9 do 12 eura po megavat satu, danas, na današnji dan, čini se da je bila negdje oko 350 eura po megavat satu, dok u Velikoj Britaniji, recimo, prelazi skoro pa 400 funti po megavat satu. Nema jeftine energije.
u ovom trenutku. Kada će proći ova kriza, zaista teško je predvidjeti, ali imajući u vidu činjenicu da Rusija raspolaže ogromnim prirodnim bogatstvom u smislu svih sirovina, od uglja, od, da kažem, kako reče i kolega Zdravković, preko 50% svih nuklearnih elektrana koristi ruski uranijum, znači upućeni su, jer naprosto ne postoje alternative, posebno sada, znači da se tako brzo izvrši ta tranzicija. Sve priče koje smo slušali u zadnjih desetak pa i 15 godina do unazad 4 mjeseca su bukvalno prestale u zapadnoj Europi. Niko više ne pominje zelenu tranziciju, uključene su sve termoelektrane, tako da ja očekujem da sigurno u narednom periodu, kako su Rusija nazvala prijateljske zemlje, onima koji nisu uveli sankcije i to koji imaju poseban status, ukoliko zapadna Evropa ne promijeni svoj stav i ne dođe do određenih korekcija, bit će u povlaštenom položaju, a to je na neki način i šansa u smislu i privrednog razvoja i zamjene kapaciteta i plasmanom svojih proizvoda koje su bile do sad dominantne sa zapadnoevropskog tržišta. Gospodine Zdravkoviću, volio bih na kraju smo emisije, doduše kratko, da prokomentarišete informaciju da je OPEC najavio smanjenje proizvodnje nafte od oktobra. Šta će to značiti, pa evo, i na našem tržištu u trenutku kada su naftni derivati napokon pojeftinili? Da li nas očekuje poskupljenje cijena? Odluka OPEC-a je direktna posljedica odluka G7 da pokuša da ograniči cene ruskih energenata, pre svega nafte. To je prvi odgovor zemalja proizvođača nafte da smanje proizvodnju, samim tim pošto cenu nafte diktira berza, odnosno zakon ponude i potražnje. Očekujem da u narednim satima cena nafte na svjetskim tržištima skoči iznad $100 za barel. Hvala vam, gospodine Zdravkoviću. Hvala i vama, gospodo, ovdje u Banjalučkom studiju što ste bili gosti ove emisije. Poštovani gledaoci, vidimo se ponovo narednog ponedjeljka. Hvala vam za pažnju i prijatno večer.